Akcija Posadi svoj hlad nastavljena u Somboru, gdje će sutra u podne na gradskom trgu biti organizovana javna podela 300 sadnica belog jasena koje su obezbeđene s pomoć jedne društveno odgovorne kompanije. Svaka sadnica sadrži uputstvo za sadnju i QR kod preko kojeg vlasnik može da registruje drvo i prati njegov dalji razvoj. Broj sadnica je ograničena, jedna osoba može najviše da dobije jednu sadnicu. U petak 9. aprila, inače širom Srbije, biće podeljeno 30.000 sadnica. Nakon podele 60.000 sadnica u jesenjoj i prolećnoj akciji, plan je da u narednim godinama bude podeljeno 300.000 sadnica građanima, saopštili su organizatori. Nevladina organizacija je Zeleni razvojni centar. Dodaju da nije reč samo o ekološkoj akciji usmerenoj ka borbi protiv klimatskih promjena, već ova kampanja ima i zdravstvenu funkciju jer je svako drvo, kako ističu, jedinstveni zeleni respirator.